Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu je tokom sastanka sa britanskim kolegom Benom Volasom u Moskvi sugerisao da zapadne zemlje moraju da doprinesu smanjenju tenzija u Evropi, kao i da prestanu da isporučuju oružje Ukrajini, piše RIA Novosti. To dolazi sa svih strana, to se radi javno, radi se na otkrivanju načina, nije sasvim jasno zašto. Također bih voleo da razumem zašto je Britanija, kraljevina, poslala svoje specijalne snage u Ukrajinu i koliko će ostati tamo, rekao je Šojgu. Ruski ministar je kao primjer naveo situaciju u Afganistanu kada je ta zemlja bila, kako kaže, napumpana oružjem, koje je posle odlaska zapadnih armija palo u ruke terorista. Volas je rekao da ozbiljno shvata uverenja predstavnika ruske armije o odsustvu planova za bilo kakvu invaziju Ukrajine. Šojgu je rekao i da se vojno-politička situacija na evropskom kontinentu značajno pogoršala i da to zahteva preduzimanje hitnih mera i poštovanje bezbednosnih garancija Moskvi. On je istakao i da je Ministarstvo odbrane Rusije spremno da razmotri predloge za obnavljanje bilateralne vojne saradnje. Ovo je naš prvi susret u posljednjih nekoliko godina. Nažalost, nivo naše saradnje je blizu nule i čini se da će preći nulti meridijan i postati negativan, što zaista ne bih voleo. Zato se nadam da ću imati priliku da razgovaram sa vama o najhitnijim pitanjima bez ikakve eskalacije i još većeg podizanja temperature u odnosima Rusije i zemalja NATO bloka, posebno sa Velikom Britanijom, rekao je Šojgu.